Da, to što ste rekli, saradnja, to stoji i sluh sa njihove strane postoji. S tim da je ovo konkurs bio, znači škole su mogli, škole, javne preduzeće, ustanove su, mogli, ne samo škole, mogli da konkurišu na taj konkurs. Ekonomska škola Pirot već 2-3 godine konkuriše i ovog puta je prošao naš projekat. Da kaže da su to sredstva oportuniteta, odnosno ljudi imaju pravo, osuđeni ljudi, da zbog odlaganja krivičnih dela da uplate novčana sredstva. I to je izuzetna ideja Ministarstva pravde, da ta sredstva idu ustanovama obrazovanja, zdravstva i tako dalje. Vraća se na naš projekat. Projekat je nabavka informacijono-komunikacijno-tehnološke opreme za kabine za obuku u birovu, virtualno preduzeće, obuka u bankarstvu i tako dalje. Tako da je projekat naš prošao, dobili smo sredstva u vrednosti 1.216.360 dinara, znači oko 11.000 eura, i ta sredstva će biti namenjena za nabavku pre svega računara i prateće opreme. Tako da ćemo pomoći sredstava da zamenimo sve stare računare u kabinetu za informatiku, odnosno obuku birovu. Sutra je zakazano potpisivanje ugovora iz opštine Pirot, su dobile tri škole, to je Ekonomska škola Pirot, Gimnazija Pirot i Osnovna škola Dušan Radović. Sutra je, kažem, potpisivanje ugovora, mi idemo sutra u Narodnu skupštinu Republike Srbije i tamo je svečana dodela tih ugovora i potpisivanje i zvanično dobijanje te donacije.